Reciklažni centar za elektronski i električni otpad u Omoljici kod Pančeva počeo je sa radom i pogon za potpunu reciklažu svih vrsta sjelica, jedini te vrste na Balkanu. Investicija novog postrojenja vredna je pola miliona evra, a godišnje je planirano da se obradi 15 miliona svetiljki. Nadam se u sastavu ovom kakvom smo i uz pomoć i buduće državne administracije da nam se omogući da pored sijalica sa domaćeg tržišta možemo da uvozimo i sijalice iz okruženja kako bi rešili ekologiju koja nije samo problem Srbije, to je globalni problem i na takav način bi se postrojenje, kapacitet postrojenja popunio, a samim tim je i šansa i za nova zapošljavanja i za pre svega nove materijale. Rekao sam da se dobiju perfektno čisti materijali koji mogu ponovo da se puste u proces tretmana i u proces proizvodnje novih proizvoda. U reciklažnom centru u Moljici prvobitno je planirano da se zaposli 100 ljudi, što pokazuje da reciklažna industrija ima mogućnost da se razvija i da obezbeđuje nova radna mesta. Ambasador Devenport je izrazio zadovoljstvo što se u Srbiji koristi britanska tehnologija, budući da u njoj postoji veliki potencijal u oblasti ekologije, a očekuje se da će ta saradnja u budućnosti biti još bolja. Velika mi je čast što imam priliku biti ovde prilikom otvaranja ovog sjajnog predmeta. Veliko mi je zadovoljstvo što je to takođe primer sjajne i dugotrajne britansko-srpske saradnje. Puštanju u rad fabrike prisustvovali su i predstavnici kompanija, Privredne komore Srbije, Ministarstva vere i dijaspore, kao i direktorka Fonda za zaštitu životne sredine Željka Jurakić. Inače, montažu novog postrojenja obavili su inženjeri iz Velike Britanije. Vladimir Okanović, Televizija Pink.